Jevrejima poslanica, prvo poglavlje, 7. stih i 14. stih. Nešto o anđelima. Nisu li tako i anđelima govori koji čini anđele svoje duhovima i sluge svoje plamenom ognjenim? I onda u 14. stihu za njih kaže, nisu li svi ti službeni duhovi koji su poslani na službu onima koji će naslediti spasenje. Koja je uloga anđela u životu ljudi? U 7. stihu prve glave Jevrejima kaže, tako i anđelima govori koji čini anđele svoje duhovima, sluge svoje plamenom ognjenim. Oni su plamteća bića, Boži anđeli, koji su, kako kaže u 14. stihu, službeni duhovi poslani na službu onima koji će naslediti spasenje. I svako od nas ima jednog anđela, službenog anđela gospodnjeg, kojeg dobijamo rođenjem, koji treba da nam pomogne da dobijemo spasenje. I anđeli nas čuvaju na našim putevima od sila tame i od nečistih demonskih bića. Oni su službeni duhovi, poslani službeno da nam služe. Naravno, mi njih ne vidimo, ali nam u mnogome pomažu i čuvaju na našem putu, ako volimo zakon gospodnji, ako slušamo gospoda, ako idemo njegovim putem, ako se držimo onoga što je kazao u Toriji, u Nevimu, u prorocima, u Ketuvim, u spisima, u novozavetnom tekstu, Boži anđeli su tu da nas dovedu do Hrista, da u njemu imamo spasenje i da kroz njega možemo da se radujemo večnom životu, jer oni dan i noć slave gospoda za spasenje i dar spasenja u ljubljenom sinu Hristu. I zato neka nas Gospod blagoslovi da možemo da mu služimo celim srcem, umom i bićem i da mu zahvaljujemo za te službene duhove, njegove anđele koje su poslani na spasenje onima koji ljube zaista celim srcem Gospoda. Neka vas Gospod blagoslovi.